مؤمني سمو برجا وقرآن الله كاجي باشتاون دا دا واس بريتشي دا سبرتا براتون ساجي باشتاون دا دا واس والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زهر في قدر الله جل شأنه إذا نسمى صلاة السلام على حسن الله وحسن محمد رسول الله عليه وسلم فلأذن شيخنا تبارك وتعالى ومن كل يرية بيد الله اسمكم وغيان وشنوم التمراتي وشنوم التمراتي وشنوم الله تبارك وتعالى مولي مقدر نسمى شنوم أدري في سبري اسمكم وغيان وشنوم التمراتي وشنوم التمراتي وشنوم التمراتي مولي سبحانه وتعالى دل سرق نعمه عدم سلمة بلا زلمة دراجة باشي تسيني سستر وچرašnjem predavanju, stvarno večerašnjem prvom predavanju, govorit ćemo o bratstvu, odnosno o međuljudskim odnosima u islamu, odnosno o odnosu muslimana prema muslimana i naravno dotaknut ćemo se odnosa muslimana prema drugima. Na samom početku da kažem, odnosno da se dotaknem onoga što smo spomenuli danas u hutbi, a to je jedna velika stvar, jedna velika činjenica na koju, tako da kažemo, čovjek često zaboravi, a to je da je kroz istoriju islama... A to je da je kroz istoriju islama uzrok prelaska na islam velikog broja ljudi bilo to što su vidjeli kakav je odnos muslimana jedni prema drugima i kakav je odnos muslimana prema nemuslimanima. Jer kao što znate da se u islamu ne traži samo lijep odnos muslimana prema muslimanu, nego se isto tako traži lijep odnos muslimana prema nemuslimanu, to jeste prema svom komšiji, prema svom rođaku, prema nemuslimanu itd. Sa ovim hoću da kažem, znači ako je tako prema nemuslimanu, kako je tek onda odnos muslimana prema muslimanu? I zato kroz silu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ovu stvar najbolje možete vidjeti. I zato iskoristim ovu priliku da kažem da nešto što treba da bude svakodnevni dio našeg života ili da kažem nešto što je u svakom danu treba da se nađe, to je čitanje i izučavanje života Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naprimjer, spomenut ću, naprimjer, sigurno ste naišli, ili ako niste spomenut ću, naprimjer, ponekad naiđete u književnosti, da kada neki književnik govori, odnosno kada je govorio nekom drugom književniku, na primjer o nekom pjesniku. Pa kaže, godinama sam izučavao, godinama sam čitao njegovu poeziju dok ga nisam razumio. Kad sam nakon određenog broja godina razumio njegovu poeziju, kaže, onda sam počeo da pišem o njim, da govorim o njim. Na primjer, ja, jel dok sam išao, onaj leti ovdje prema vama, čitam jednu knjigu tako iz arapske književnosti, gdje ovaj govori da je 9 godina čitao poeziju jednog pjesnika koji se zove Mutanabbi. Kaže, 9 godina sam čitao njegovu poeziju, pa sam poslije toga napisao jedan rad o tom pjesniku, pa sam vidio da ne znam ništa, pa sam po treći put čitao njegove pjesme, kaže, dok onda nisam pisao. Znači, pogledajte kako su učenici, odnosno književnici, kako su govorili i pisali o drugom, znači o nečemu što je ljudski govor. A kako je tek onda se iščitavanjem nečega što je Allahov govor? I razumijevanjem, odnosno ulaganjem truda da se razumije nešto što je Allahov govor. Da se razumije nešto što je život posljednjeg Allahovog poslanika, koji je poslat cijelom čovječanstvu. I čije poslanstvo se do sudnjeg dana. Zar nije preče, odnosno zar ne treba da se jedno, na jedan takav način pristupa ovome? Da se pristupa Allahove knjizi. Međutim, danas vidimo da ljudi govore o Allahove knjizi, a nisu možda pročitali jedan jedini tefsir. Međutim, komentarišu ajet ili kaže, ja mislim da je to tako, ja mislim da je to tako. Da Allah tabaraka ta'ala, da uzvišenje Allah od toga se čuva. U svakom slučaju govoriti o bratstvu u islamu, odnosno o odnosu muslimana prema muslimanu, znači ne može se govoriti u jednom predavanju. O tome je potrebno da govorimo o predavanju i predavanju. Međutim, ja ću večeras ukratko osvrnuti na ovu tematiku i znači, molim Allaha dželle šanuhu da ovo učini, da bude savjet, znači prije svega savjet meni, a onda savjet vama i da se od svega ovoga okoristi. Ono na samom početku što bih želio ukazati, a to je da ulema kada govori o ovoj stvari, kao što to o tome govori šejh al-Maqdisi, po čijoj knjizi ću ja, kao što sam to dogovorio s braćom, ono što se na što nam ukaziva jeste da je bratstvo u islamu, odnosno odnos muslimana prema muslimanu, da je to plod lijepog ponašanja. Da tvoj odnos
prema bratu muslimanu jeste plod tvojeg ponašanja, tvojeg ahlaka. A onda opet, ahlak je plod nečega što se zove akida, nešto što se zove vjerovanje. Što znači da je sve povezano jedno sa drugim. Ako čovjek ima ispravno i čvrsto i jako vjeru uzvišenog Allaha dželle šanuhu, imat će lijepo ponašanje prema drugim ljudima. Ako ima lijepo ponašanje prema drugim muslimanima, muslimani će tada imati lijep odnos jedan naspram drugog. I zato vidite u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je došlo više hadisa u kojima se govori o vrijednosti, ljubavi u ime Allaha dželle šanuhu. Da se govori o vrijednosti toga da voliš svog brata muslimana zato što je musliman, zato što pada uzvišenom Allahu na sećanju, zato što je Allah rob i tako dalje. Od tih hadisa jeste hadis koji je zabilježio ima Buhari Muslim u svojim sahihima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: sedmoricu ljudi će uzvišeni Allah dželle šanuhu staviti u svoj hlad kada ne bude drugog hlada osim njegovog hlada. Znači, ovo je jedan od prizora sudnjeg dana. Ja sada trenutno u Mostaru u predavanjima gdje tumačim imanske šartove govorim detaljno o prizorima sudnjeg dana. Sve od smrti pa do samog sudnjeg dana, života u brzaku itd. Ovo je jedan od prizora sudnjeg dana, a to je da kada će ljudi biti na sudnjem danu, odnosno kada budu, jer znate da prvo sačin će početi sudnji dan, jeste sa kuhanjem u rog, gdje će pomrijeti sve što je ikada, sve što je živo na nebesima i na zemlji, osim što će određeni ljudi biti izuzeti. Pa će uzvišeni Allah tabaraka ta'ala narediti da se drugi put puhne u rog i tada će oživjeti sve što ikada je bilo živo na nebesima i na zemlji. Uzvišeni Allah tabaraka ta'ala, kada se drugi put puhne u rog, će proživjeti sve što ikada je bilo živo na nebesima i na zemlji. I zato jedan od naziva za sudnjeg dana, jedan od naziva sudnjeg dana jeste Jumul Džema, dan sakupljanja. Znači kada će se, kao što kaže se u tefsiru, sakupiti svi ljudi od prvog čovjeka, od Adama alejhisselam, pa do posljednjeg čovjeka koji ikada, odnosno posljednjeg čovjeka koji se rodio na dunjavku. Pa jedan od prizora tog sudnjeg dana jeste da će ljudi kada budu polagali račun, da će uzvišeni Allah dželle šanuhu učiniti da se sunce približi ljudima. Znači toliko da će ljudi biti u velikom znoju, u velikom znoju. Znači nekome će taj znoj, znači biti do koljena, nekome do pasa, neko će se dušiti u tom znoju. Normalno, to je za ovo svjetske ili dunjalučke stvari nepojmljivo. Međutim, svaki od svjetova ima svoje pravila. A tako dunjaluk ima, odnosno ovaj svijet ima svoje pravila, onaj svijet ahiret ima svoje pravila i tako dalje. Međutim, jedna od osoba, odnosno postoje 7 kategorija ljudi koji će uzvišeni Allah tabaraka ta'ala staviti u svoj hlad. Gdje će uzvišeni Allah tabaraka ta'ala staviti u svoj hlad. To jeste, neće biti na ovom suncu. Jedna od tih osoba jeste da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Wa rajulani tahabba fillah." Dvojica ljudi koja su se zavodila u ime Allaha, radi Allaha su se sastala i radi Allaha su se rastala. Šta hoće da se kaže? Znači, misli se ovdje o osobi koji zavolio drugu osobu. Zavolio muslimana, ne radi neke koristi, nego zavolio ga samo zato što je on musliman. Zavolio ga samo radi čega, samo zato što je musliman. I zato, to jeste pojeta vrstva islama. Znači, da voliš čovjeka zato što je musliman. Da voliš zato što je pokoran Allahov rob, zato što Allah dželle šanuhu pada na sežde. E sad odmah, svak od sebe ima neki grijeha. Znači, voliš čovjeka shodno njegove pokornosti, a tako da kažem, ne voliš ga shodno njegovim grijesima prema uzvišenom Allahu tabaraka ve taala. Možete samo gasiti te telefone, te sve, znači. Od hadisa, odnosno kuci hadisa u kojima se govori ovome, jeste da uzvišeni Allah tabaraka ve taala kaže: "Haqqat mahabbati lil mutahabina fiha." Kaže: "Moj ljubav će zaslužiti oni koji se vole u moje ime." Znači, pogledajte ovdje ovaj hadis: "Haqqat mahabbati." Moj ljubav će zaslužiti oni koji se vole u ime mene. Je li kada čovjek razmišljao što to znači ljubav? Što to znači Allahova ljubav? Što znači Allah tabaraka ta'ala ljubav? Znači, jer čovjek kada razmišlja o tome što znači da te uzvišeni Allah voli. Uzvišeni Allah tabaraka ta'ala u Kur'anu govori o osobama koje on voli i koje vole uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. Međutim, ova stvar nije mala stvar. Znači da uzvišeni Allah voli nekog svog roba. Da uzvišeni Allah voli tebe. Znači da voli tebe, da voli mene, da voli ovoga. Znači, je to mala stvar? Da onaj koji stvorio nebesa i zemlju, koji stvorio ljude, koji vladar sudnje i dana, da voli tebe. I si kada razmišljao na kojim mjestima se u Kur'anu spominje Allahova ljubav. I koji su to ljudi koji uzvišeni Allah tabaraka ta'ala voli.
Inna Allah yuhibbu tawwabin. Allah voli one koji se mnogo kaju. Naprimjer. Uzvišeni Allah tabaraka ta'ala voli one znači koji su ponizni prema vjernicima, koji su ponizni prema vjernicima. Adillatun 'ala al-mu'minin. Uzvišeni Allah voli one koji ovo, one koji ovo. Znači, jel ikada ti palo na pamet koji su to osobine koje voli uzvišeni Allah tabaraka ta'ala tako da zaslužiš Allahovu ljubav. Jer čovjek na dunjalu, kada ga voli neko koji ugleda, znači ponosi se sa tim. Međutim, opet kaže, malo razmišlja o tome što znači da, da te uzvišeni Allah tabaraka ta'ala voli. A sada, ono što se najviše, o čemu se govori, kada se govori o islamskom bratstvu, jeste da se spominju neke stvari koje narušavaju islamsko bratstvo, odnosno kao prepreke onim stvarima kako ne bi došlo do narušavanja islamskog bratstva. Pa tako, na primjer, znači vidimo danas da postoje podjela među muslimani, da postoje nelijepi primjeri međuljudskih odnosa muslimana itd. Naravno, uzrok svemu tome su neke stvari na koje trebamo obratiti pažnju da se to ne bi desilo. Pa tako, na primjer, jedna možda od stvari koja je uzrok svemu tome jeste što čovjek ponekad vidi grešku kod nekog svog brata. Znači vidi da njegov brat uradi prema njim nešto što je loše, pa on na to obrati i tako dalje. Zato jedna od nužnijih stvari na koju čovjek treba obrati pažnju, a to je da se na dunjaluku ne nalazi čovjek koji nema mahrem. Da na dunjaluku nema čovjeka koji kod sebe nema neke mahrem. Znači svi mi moramo priznati sebi da smo mi svi ljudi koji imamo mahrem. Pa tako i znači naši prijatelji, naša braća. Što znači da čovjek svom bratu, eventualno ako pogriješi prema njemu, da mora da mu traži opravdanje u tom njegovom postupku. Znači, kada vidiš da se prema tebe neko ponio loše, odnosno se ponio na neki način koji po tebi nije fin, pokušaj, odnosno moraš da mu tražiš neko opravdanje. I zato je došlo od Selefa, da su govorili, znači ovo je sada što ću vam citirati, govori Selefa, nije moj govor, a to je da su govorili, kao što ste na primjer prenosi od Abdullah ibn Mubaraka, a znate kao Abdullah ibn Mubarak, da Abdullah ibn Mubarak govori, al mu'minu yatlubu al-ma'azir, wal munafiq yatlub az-zallat. Kaže vjernik, pravi vjernik je onaj koji traži opravdanja za postupke svoje braće. A munafik i licemjer je onaj koji u ljudima traži greške. Znači pravi vjernik je onaj koji traži opravdanja u ponašanju, u lošem ponašanju ljudi prema njemu. A munafik je onaj koji traži mahane kod svoje braće. Znači, na primjer, desi se, koliko puta se desi, na primjer, da čovjek bude, što mi kažemo, nervozan, bude ovaki, i njemu samo ni do čega. I na primjer, desi se kada se pita sa nekim, kada nekoga posrami, ne bude nešto raspoložen. I ovaj koji se posramio sa njim, odmah misli da na njega gleda, znači da njemu zamjeri određenu stvar. Kad te neko pogleda, da kažemo onako kako tebi nije drago, znači u tom momentu šta? Znači u tom momentu nađu čovjeku opravdanje, kažeš možda se čovjeku nešto desilo, možda je nervozan, možda je ovaki, možda je ovaki. Međutim, ima ljudi koji odmah od toga, znači načine veliku stvar, znači problem, pitanje, fenomen. Znači taj čovjek mene bojkotuje, taj čovjek ovako. Ne, znači vjernik je onaj koji traži opravdanje. Pa kažeš možda je taj moj brat, možda je taj moj prijatelj, možda je on to postupio radi ovoga, možda je bolestan, možda. Znači to je stvar da čovjek traži opravdanje. I zato koliko kada vidimo, na primjer, koliko se uistinu dešava da se dvojica ljudi posvađaju, radi čega da se posvađaju za to, znači što su od neke stvari koje ne postoji, znači učinili, da kažemo, učinili neku veliku stvar. I zato, draga braća, Allah vas nagradi, znači ovo prvo govorim sebi, pa onda govorim vama, znači govorim braćama, govorim sestra, znači da u ovim stvarima nije lako biti čovjek. Znači najlakše je da tražiš manu i da kažeš ovaj vaki. Međutim, ono što je teško, znači gdje čovjek treba da slomi svoju dušu, svoj nefs, jeste da tražiš opravdanje. I zato čovjek mora tražiti ljudima opravdanje. Da sada navodimo, u stvari možemo spomenuti neke od primjera, znači da vidimo kako su ljudi tražili opravdanje. Pogotovo jednu stvar koju želim da spomenem, znači koju je spomenuo Ibn Qayyim rahmetullahi alayhi, znači koji uistinu je jedan lijep govor, a to je da kaže da svaki put, ovaj govor Ibn Qayyima, spomenuo ga u svom djelu Medarđu Sanki, kaže svaki put kada vidiš čovjeka da se ružno ponaša prema tebi, da nešto loše prema tebi postupio, kaže znaj da si ti preći da se izvineš nego on. Da si ti preći da se izvineš nego on. Kaže zašto? Zato što se on tako prema tebi ponaša radi tvojih grijeha, odnosno uzvišeni Allah je učinio da se on prema tebi tako ponaša radi tvojih grijeha. Jer kada je čovjek Bog bojazan, da kažemo kada je čovjek čist od grijeha. Znači ljudi ga vole,
da kažem, normalno postoji uvijek neko koga ne voli, međutim njegovi oko njega, muslimani, braća, oni ga vole. I zato je došlo u kuci hadisu da uzviše Allah tabaraka wa ta'ala kada zavolio roba, da kaže stanovnicima nebesa da ga voli, oni ga zavole. Da kaže stanovnicima zemlje da ga zavole, oni ga zavole. Međutim, kada se neko ponaša nekao pred te, znači to je jedan od dokaza tvojih griha. Allah je našanu ti šalje tu kaznu radi tvojeg griha. I onda Ibn Qayyim, rahmatullahi alayhi, spomenuo ajet u kojem uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Sve što vas zadesi, to je radi djela vaših ruka. Pa između ostalo bi ovo kada se ljudi loše prema tebi, ponašaju. I zato dobro zapamti ovaj govor Ibn Qayyima. Znači kada se neko prema tebi tako ponaša, to je radi tvojih griha, prema tebi. I zato sam spomenuo danas na hudbi govor primjer Hasan al-Basrija. Koji kada mu ljudi došli za ne znam zašto, da mu se žali, da bi im govorio istagfirullah ili istagfirillah, traži oprosta od Allaha. Dođe mu čovjek žali se, da je siromašan, Hasan al-Basrija mu kaže traži oprosta od Allaha. Žali se da ne može da se oženi, kaže traži oprosta od Allaha. Žali za ovo, kaže traži oprosta od Allaha. Za svaku stvar, znači problem je ovo. I zato kao što kažu neke mudre poslije, kaže, znači problem je svakome, znači problem za svakog čovjeka se nalazi u samom njemu. I zato kada čovjek, na primjer, kada vidimo čovjeka koji, na primjer, slabo može sa ljudima, znači nije problem u njemu, problem u njemu, znači problem u njemu pa ne može ni sa kim. Znači uvijek imamo srednji primjer, ona što imamo staru, kažemo, teres čovjek, ili, znači da bi jasus, znači ni sa kim ne može. Znači nije problem, ne moguće da čita mahala ne valja, znači ne valja on problem u njemu. Tako, znači, hoću ovu stvar da vam kažem, znači čovjek za takvu stvar traži uzrok u sebi. I zato se prenosi jedan od selefa da je govorio, znači nadvezat se na ovu stvar, na govor Hafs ibn Qayyima, da kaže ja kada učinim grijeh, kada počinim grijeh, kaže to vidim i ponašanju svog magarca prema meni. Znači da su ljudi imali jaharca, tako kod imali magarce, i ono nekad kod sluša, nekad ne sluša, magara sluša, nekad ne sluša. Kaže ja kada počinim grijeh, kaže vidim da se to manifestuje šta, jer ponašanje tog magareta prema meni. Znači ono se drugačije prema meni, ponaša. Tako, znači da jedna od nužnijih stvari, znači da čovjek, traži opravdanja u tome, znači u odnosu, da kažemo, u greškama svoje braće, prema njemu. Prenosio se od jednog od selefa, lišao ulicom, brate pažnje, ovo je bilo za vrijeme islamske države, znači kada su muslimani, kada je, da kažemo, zakonodavna sudska vlast bila rukama muslimana, da je išao ulicom i da je pored njega prošao židov koji je išao sa svojim čukom, sa svojim psom. I rekao muslimanu, kaže, ovaj moj čuko je bolji od tvoje brade. Znači, nasmio se njegovom brade, rekao, ovaj moj čuko je bolji od tvoje brade. Ovaj učenjak je rekao, ako ova brada uđe u džennet, ti si slago bolje od tvojeg čuke. Međutim, ako uđe u džahnem, istinu se rekao. Ako vam moja brada uđe u džahnem, istinu se rekao da je ona bolja, da je tvoj čuko bolji od moje brade. Međutim, ako uđe u džahnem, onda nisi istinu rekao. Znači, što opet hoću da kažem, znači da se čovjek vraća na sebe i na svoj odnos prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato ovdje, da kažemo, jedna od stvari na koju čovjek treba da obrati pažnje, a to je da čovjek kada se ponaša prema drugima, u bilo kojim stvarima, da se mora da se ponaša prema ljudima, prema svojoj braći, znači ovdje u džamatu, kao što bi volio da se drugi prema njemu ponašaju. Isto čovjek, znači, kada pogriješa, a to je rekli smo, znači, da sad ima neki mana, znači, volio bi da mu ljudi traže opravdanje u njegovom postupku, znači, tako isto neka on traže opravdanje prema drugim. I zato je ovo uistinu jedna velika stvar koja je došla u islamu. A to je da se ponašaš ti prema drugima kao što bi ti volio da se drugi ponašaju prema tebi. Da se ti ponašaš prema tuđoj djeci kao što bi volio da se neko ponaša prema tvoje djeci. I zato ovo pogotovo, na primjer, govorim, znači, kada u pitanju, kada, na primjer, odnos muža i žene. Znači, kako da se čovjek ponaša prema ženi? Ovdje govori sada vam, znači, kako da se ponaša u ovoj stvar. Isto tako, žene kako da se ponašaju. Znači, svaka žena neka se ponaša prema mužu kako bi volila ona sutra da se njena nevjesta ponaša prema njenom djetetu, prema njenom sinu. A isto tako, svak nek se ponaša prema svojoj ženi kako bi on volio da se sutra ljudi ponašaju prema njegovoj kćerki. Sutra kada ti neko ženi kćerku, a ovo je takako mogu razumjeti ljudi koji imaju žensku djecu, jer kažu da su babi posebno osjetljive na žensku djecu. I ne bi volio sigurno sutra kad ti neko ženi kćerku da se na nju zadare, da na nju zagalam i da ne kažem nešto više od toga i tako da. Zato se ti ponašaju prema kćerima od drugih ljudi kao što mi volio da se neko ponaša prema tvojoj kćerki. I budi ubijeđen
Da kako se ti budeš ponašao prema kćerke tog čovjeka, neće uzvišeni Allah tebareke ve taala dati da se drugi ponaša prema tvoje kćerke. Ponašaj se toliko da mogneš da kažeš da se Bog moj za bude ponašao prema moje kćerci kao što se ja ponašam prema svoje žene. Međutim, možda nas ima, znači da ne smijemo da Bog se čuva. Znači, zato vam kažem, međutim, treba se čovjek truditi. Znači da kaže, molim Allah da se ponaša sutra moj zet prema mojom čerku onako kako se ja ponašam, onako kako se ponašam prema svojoj ženi. I da to vidite u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u Muslimu. Da je došao mladić Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i rekao Allahov poslaniče, idha li fi zina. Allahov poslaniče, dozvoli mi da učinim zinalog. Allahov poslaniče, dozvoli mi da učinim blud. Pa su ashabi koji su bili tu uskočili na tog mladića, kažu, tražiš od Allahovog poslanika da ti dozvoli blud. Međutim, mladić je došao zato što je, znači, bio iskušen, znači mladić, strasni, znači ne može da izdrži. I nije došlo sa ciljem da ismijava Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, nego da traži da mu dozvoli da to učini. Znači mislio da mu može Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Kaže mu, idem biti zina, dozvolim da učinim zina. Pa su ashabi skočili na njega, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ostavite mu. Pogledajte ovdje sada ovu lopku. A sada je prilike imao, vjerujte mi, znači samo hoću da vam kažem šta je poslanikova metoda opozivanja. Čovjek poslanikova metoda. Ja sam jedan prilik imao priliku da stojim sa čovjekom, jel, malo stariji čovjek, i prošla je tako neka djevojka, i ono, jel, znači, čovjek nije ni namazio ništa, kaže, pogledaj kako je fina, kako je dobra, kako je ovakva, neka. Ja sam prešutio i rekao sam mu, ako mi dozvoliš samo jednu minutu da ti nešto kaže. Kaže, hajde budu bez havza. I spomenuo sam ovaj hadis, rekao sam, došao ono na lavu poslaniku čovjeku. I tako rekao je, pa kažem ja, da Allah, ne do Allah, da Allah učini da naša čerka možda sutra ovako bude prođe. Bilo ti volio da se neko kreće za mnom tako govori? Znači, vjerujte mi da čovjek, ja koji je stariji čovjek, znači ja mogu biti možda, mogu biti sin sigurno ako ne ono, i ono, bahato je to govor, vjerujte mi da se čovjek zacrnio. Znači, kad sam rekao, znači, bilo volio da za tvojom čerkom neko, ali možda Allah iskušati, znači možda svakog iskušati, bilo volio da nekom ako govori, vjerujte mi da se čovjek zacrnio. I zato, da završim ovaj hadis, a to je da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao, pustite ga, neka završi. Znači rekao je Allah poslanik, dozvoli da učinim blud sa nekom ženom. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, bilo bi li on da to neko učini sa tvojom majkom? Pa kaže Allah poslanik čovjeku. Pa to je zdravo, znači logika čovjeka, zdravog čovjeka insana, bio musliman, musliman, znači to je logika. Kaže ne, kaže isto tako ljudi ne vole da se to učini sa njihovim majkama. Bilo li da neko učini sa tvojom čerkom? Kaže, ne, isto tako, kaže, ljudi ne vole da se to čini sa njom ničerom. Bilo voli da to neko čini sa tvojom sestrom? Kaže, ne, isto tako, ljudi ne vole da se to čini sa njom sestrom, sa tvojom tetkom i tako dalje. Poslije toga, ovaj mladić je rekao, mi je bilo djela, misleći na znalu, koje mi je bilo draže i koje sam mislio više i može li da učinim, od znalu kao sada mi ima djela koje mi mrže od toga. Znači, opet još jednom kažem, ovdje pogledajte metodu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Poslanik alejhi salatu vesselam nije, znači, kao što imamo priliku, znači, ljude ružio, Allah poslanik alejhi salatu vesselam ljude podučavao. I zato vam kažem, znači, lično sam upotrijebio ovaj primjer jedan put i vidio sam, znači, da sam tom čovjeku ja možda lično rekao, sram te vino, kako govoriš, jesi musliman, ovo ono, znači možda mi čovjek udara, možda me pljuno, možda mi rekao, hajde bježi razgovor. Međutim, upotrijebiš mu riječ da se čovjek za crveni koji je od tebe stari 30 godina možda. I zato vam kažem, poslaniku alejhi salatu vesselam, to je poslanikova metoda, treba više od toga šta da se kaže. Kada je došao čovjek i pomokrio se u džami, čovjek došao u džami i pomokrio se. Znači ljudi su ustali. Poslanik Ali Madi su Buhari muslimi. Kada je poslanik Ali Misarato se navidio, znači dok je on još bio s oproštenjem mokrio, znači ljudi su ustali da ga spriječi. Poslanik je rekao, pusti ga, neka završi. I zato današnja medicina kaže, znači da je jedna od velikih, znači od velikih zdravstvenih problema mogu da se desi ukoliko čovjek, znači ukoliko osoba mokri, međutim, naglo iz nekog razloga i straha ili da ga neko prepadne i prestane sa savršenjem male pljužne. Znači, veliki problem mogu da se desi. Poslanik alejhi salatu vesselam, ovo je jedno od iadžaza, nadnaravnost, poslanik je rekao, pustite ga neka završi. Kad je završio, poslanik je rekao, prostite vodu po tome. I poslanik alejhi salatu vesselam ga posavjetuje tako dalje. Poslije toga se prenosi, došlo u nekim predajama, da je ovaj čovjek rekao, znači u stihu, zato što se Arab voli poeziju, Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahada. Allah usmiluje se meni i Muhammedu i mimo nas dvojice se nemo nikom je smilo. Znači kad je vidio kako su ljudi stali da kaže Allah usmiluje se meni i Muhammedu i mimo nas dvojice se nemo nikom je smilo. I zato vam kažem,
Znači, opet se ovo vraća na ono što sam rekao, a to je sila Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koliko smo potrebi da čitamo i izučavamo sila Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od stvari, također, ne malo ovo, hajde tako da kažem, da bacivam, znači neke stvari, možemo nazvati slobodno neki savjeti koji su, koji su korisni za bratstvo, jer ne možemo bratstvo sada uopšte da govorimo, znači sve ajete, sve hadise i tako dalje. Od tih stvari jeste, draga braćo, da čovjek, kada govori, kada se obraća ljudima, znači kada se obraća svojim braćom muslimanima, da govori da koristi najljepši govor, da koristi mir govor. Uzvišeni Allah tabaraka ta'ala kaže وَكُلَّ عِبَادِ يَقُولُ الَّذِي هِيَ أَحْسَنُ. Reci mojim robovima, neka govore ono što je najljepše. Reci mojim robovima, neka govore ono što je najljepše. Ovo je govor gospodara svjetova, uzvišenog Allah tabaraka ta'ala. وَكُلَّ عِبَادِ يَقُولُ الَّذِي هِيَ أَحْسَنُ. Reci mojim robovima, neka govore ono što je najljepše. To jest od riječi, neka biraju ono što je najljepše. I zato, na primjer, riječ koje su došle u hadisu, u sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam, to je, na primjer, jazaka Allah khairan. Allah te nagradi khairan. Znači, da bude jedna stvar koja će postati svakodnevnica u našem životu. Znači, kada ti neko učini nešto, da mu kažeš Allah te nagradi svakim khairan. Kada hoćeš nekome da kažeš nešto, da kažeš Allah ti se smilovao. Allah ti oprostio. Allah ti dao svako dobro. Znači, pogledaj, to ništa ne košta. Znači, jezik čovjeka se umoli. Međutim, rekao sam neku stvar, znači rekao si nešto što je čovjeku drago, svakom je drago da mu tako kažeš. Druga stvar, uputio si tobu za njega. Allah ti dao svako dobro, Allah ti prosti, Allah ti smilu, Allah ti ovo, Allah ti ovo i tako da. Svane, ja se sjećam, slušao sam jedno vrijeme predavanju šeha bin Baza, rahmetullahi alejhi, to je bio šeha komentar na Bulughul Maram, bio jedan učenik koji kada bi god nešto šeha upitao, rekao bi je šeha fallahu ank, šeha Allah ti se smilovao, Allah ti oprostio, koje je mišljenje tu i tu? Šejh, Allah ti dao svako dobro, koje je to? Što bi god rekao šejh, rekao bi ah, Allah ti oprostio. Subhana, rekao sam, znači, pogledajte lijepog adaba učenika prema svom učitelju. I zato kažem, ove su stvari, da kažem, možda najpreće da se koriste između ostalog prema onome od koga učiš. Zatim prema onome sa kim si najviše. Tu prije svega, da kažem, opet da se dotaknem toga, se tiče muža prema ženi, žene prema mužu. Znači čovjek, znači brak, znači brak u brak, znači donosi probleme. Znači u braku ima problema, nema čovjeka da kaže da nema problema. I zato, znači pogledajte jedan primjer jednog braka, brak između Alija radi Allah ta'ala anhu i Fatima radi Allah ta'ala anha. Čerka Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, dešavalo se i da tom braku da je bilo problema. Međutim, čovjek, a isto tako i žena, može posavjetovati ženu, može posavjetovati ženu, draga braćo. Da je posavjetuje, baš da je posavjetuje. Međutim, da koristi samo najljepše riječi. Da kaže, Allah te smilovao, što si to tako uradio? Allah te dao svako dobro, što si to tako uradio? Allah te nahranio džennetom, što si to uradila, što nisu uradila? Isto tako žena mužu. Međutim, zar je moguće dati da čovjek koji je musliman, da kažemo, da naziva ženu pogrdnim imenima. Da kaže vakas ili onakas. Isto tako da kaže žena mužu. Znači, ovdje sada govorim podjedan. I zato ne znam da li ovdje kada mi dolazi ovaj brat Ledi Pezić, pa dolazi ovdje u vaš džemat. Nije ovdje dolazi, on ima jedan, znači sa ovo sam od njega čuo, znači nije od mene. Kaže, kod nas brak počinje, na početku braka, čovjek ženu zove imenima malih životinja. Znači kaže je maco, pile. Međutim, kako ide vrijeme, znači ona postaje sve veća i veća životinja. Ovco, kozo, dok ne postane krava, kravo, dok ne postane slon i tako da. Znači dešava se, da imate bar kod tamo se čuo. Međutim, kažemo opet, čovjek u srđbi, znači može na koristiti one riječi koje su najljepše. I zato još jednom vam kažem, znači ovo nisu riječi moje. Ovo se riječi uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala, zato druženje sa Allahom knjigom i razmišljanje o Allahom knjizi. Wa kulli ibadi yaqulu allati ahsan. Pogledajte Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, je li kada rekao dobru riječ? Znači i onda kada smo dolazili, kada mu je bilo najteže, koji je toliko iskušavan, koji je toliko propatio na Allahom tabarak wa ta'ala, hadis je muslimu, وده ليش رضي الله تعالى عنها ده يوصل اسكوب ان جدوبا وكوتش الله بس وكوتش الله وكسنيك عليه الصلاة والسلام هو بيرو مدينة يعني لما سمعني كسو بيرو مكة كسو بيرو بطلة هو بيرو مدينة ده يوصل اسكوب ان جدوبا وكوتش الله وكسنيك عليه الصلاة والسلام يركل الله وكسنيك عليه الصلاة والسلام السلام عليكم يعني كشتلي ودوست جدوبي كسو بيرو مدينة ولي كده بمسمعني ما نزيوه السلام nisu govorili assalamu alaikum, nego su govorili assalamu alaikum. Salam znači mir. Znači assalamu alaikum, da kažu neka na vas mir,
Neka je na vas mire, to je značenje selama. Međutim, riječ sam u arapskom jeziku znači smrt. Jer kad brzo kaže samu alaikum, salamu alaikum, ne možeš da znaš prilike šta je šta. Znači, jel ti rekao ovo? Jer oni su ismijavajući muslimane, ismijavajući poslanika alaihi salatu. Sada kada bi prolazili pored muslimana, govorili assalamu alaikum. Da ovi kažu, da ovi pomisli da, da su rekli neka je na vas mir, pa da oni njima, znači rekli su neka je na vas smrt, a njima neka muslimani odgovore neka je na vas mir. Znači, ismijavali su se sa tim. Pa Allah poslanik alaihi salatu salam zato rekao, znači, kao što je došlo u sunnetu, znači kada vam oni nazovu salam, vi recite wa alaikum i neka je na vas. Znači samo da kažeš neka je na vas. Ne kažeš šta? Pa ako on rekao neka je na tebe, neka je na vas smrt, vi recite i na vas, to jeste neka isto to na vas. Ako vi kažete neka je na vas mir, neka je na vas mir. Znači onako kako ti učiniš, tako se tebi vraća. Pa smo ošli u kuću, Allah poslanik alaihi salatu. Pa su ušli u kuću Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Je bila njegova žena Aisha radijallahu ta'ala anha. Je ušla skupina Rahb min al-Yahud. Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je rekla mu assalamu alejkum. Neka ne tebe smrt. Znači opet vam kažem gdje? U Medini. U kuću Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam imađu njegovu porodicu. Poslanik alejhi salatu vesselam je čuo ovaj riječ. I rekao im mu alejkum i neka je na vas. Aisha radijallahu ta'ala anha koja je bila tu, koja je čula ove riječi, kada je ovo čula, ustala i zagramila je i rekla je wa alaikumu samu wa, wa la'natu wa, i neka je na vas i smrti i prokletstvo i sve. Pa poslanik alejhi salatu vesselam kada je čuo riječi, rekao je Aisha, kakve su to riječi, šta je to? Znači pogledajte, čuješ i židove, nije kritiko židove. Ja gore kod tu Aisha radijallahu ta'ala anha, Aisha kakve, zašto te riječi? Pa kaže Allahu poslanice, zar nisi čuo što su rekli? Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čuo sam. Zar nisam rekao wa alaikum? I onda je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao, Aisha radijallahu ta'ala anha, ja Aisha, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifq. A Aisha, Allah je blag i voli blagost. Allah je blag i voli blagost. Znači što ovdje vidite, znači mimo toga, znači što vidimo da Islam posjeća na blagost i na lijepo, na lijepo savjetovanje i na lijepo. Znači vidimo iz ovog isto, draga braćo, znači da čovjek može da riješi stvar, da riješi problem, da nekome nešto kaže. To je sad ti ispravati, da ti čuje ili bolje. Nisam ti ovo nešto isto puno napredni od nas, znači. Tako da ovdje, znaš, ja u Mostaru kad počinje ders pa ima nešto na portak prenosi to, ja kad ovo stavim, ja kažem, braći, polevit ćemo, jeste spremni, vidimo. A da ga ne diram, dobro, neću me dirati, ovako ću ga staviti ovdje, neću me dirati. Znači, polekli sam, dobro. Znači, draga vreću, druga stvar je, čovjek druge stvari može da riješi. Međutim, da istu stvar postigne, međutim, samo da rekne lijep način, da rekne lijepom riječu. Znači, možeš u ovom slučaju kažem malo znači, da postavite svog brata muslimana, da mu kažeš neku stvar, međutim, umjesto da mu kažeš da ga lamiš, da ovako, mu kažeš na lijep način, to je tako i tako. Možeš isto tako da posavjetuješ ženu i da kažeš Allah ti dao svako dobro, Allah ti se smilovao, Allah ti džennet podario, nego da joj kažeš da je nazoveš ovom mnogom vrstom životinje i tako da. Znači istu stvar si postigao. I zato Allah dao svako dobro, znači vidite koliko smo potrebni, znači da se družimo, da razmišljamo, da živimo, sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato jedna od stvari također koja je bitna ovdje, a to je koju znači, ulema spominje, a to je znači, da čovjek kada savjetuje, da u arabskom jeziku postoje dva termina koja su, ono da kažem, ima ribe među njima, a to je nasiha i fadiha. Znači, nasiha je savjet, a fadiha je sramota, znači da osramotiš nekoga. I zato imam Šafi, rahmetullahi alejhi, kaže, kome posavjetuje u tajnosti, faqad nasahani, on me posavjetuje. A kome u javnosti nešto kaže, faqad fadahani, kaže, on me osramotio. Znači, jedan ti isti govor može da bude. Međutim, ako ga kažeš na takav i takav način da bude savjet. I da sad im postigne šta, Allah te barek ve ta'ala zadovoljstvo. Međutim, nešto može da bude, da kažeš iste te riječi, međutim na drugačiji način i da to bude šta? To bude sramota, da bude omalovažavanje. I sad im, znači, ne zadovolji, ne dobiješ Allah te barek ve ta'ala zadovoljstvo, da ne učiniš dobro djelo, nego čak šta više, da učiniš loše djelo. I zato vam kažem, znači, jedna od stvari, a što je osnovno savjetovanje,
jeste da savjet bude tajno. Znači da nekoga, znači učiš i kažeš, Allah ti nagradi, reći ti nešto. Pogotovo na primjer ako kažeš čovjek, jednu stvar koju sam ja, na primjer, dosta praktikovao. Na primjer, kada zovneš čovjeka i kažeš, reći ti nešto, ali moj se imut. Odmah čovjek ćemo reći, kako se imut? I rekli nešto da je sad. Reći ti nešto, ali moj se imuti, i tako, znači, možeš istu tu stvar, istu tu stvar, da šta? Da ostvariš. Normalno ovdje kažem da je ovo osnova, zato što ponekad postoji način da je dozvoljeno da čovjeka javno postavljaš. U stvari, ono što smo rekli da je sramota, da ga osramotiš. Kada je to dozvoljeno? Na primjer, ako čovjek je poznat po tome da širi fesad među ljudima. Znači da negativno utiče na ljudi. I posavjetuo si ga, i ne utiče na njega, onda je dozvoljeno da javno kažeš na njega. Znači, kao što je, na primjer, slučaj sa novotarima. Znači, na primjer, kada se pojavi čovjek koji čini određenu novotariju, koji širi među ljudima, da je od islama, ono što nije od islama. Znači, osnova je tu da se čovjek posavjetuje tajem. Osnova je tu da se čovjek šta posavjetuje tajem. Pa makar da bio učenjak, da se čovjek posavjetuje tajem. Ako čovjek ustraje na tome, onda će se čovjek posavjetovati ja. Međutim, osnova je ovim stvarima da se čovjek posavjetuje tajem. Jedan od živih primjera ovoga, Suhana, znači, kada vam govori o ovom čovjeku, znači, opet ostali, znači, da govorimo. I primjer Šeha Ibn Baz, rahmatullahi alejhi. Znači, Šeha Ibn Baz, rahmatullahi alejhi, do njega nije došlo, znači, ni od koga, znači, da kažemo, neka pogreška ili nešto neispravno, a da ga nije posavjetovao. Međutim, kako je posavjetovao? Prvo bi ga savjetovao u tajnosti. Znači, ako bi rekli mu šeha i taj je rekao to i taj. Kaže, ne može, nije moguće da je to rekao. Kaže, zbog mi šeha rekao i na to i da se ti rekao u toj knjizi. Kaže, dajte da vidim, kad donesu šeha to pročitaju, kaže, zovite ga. Kad ga nazovu, šeha posavjetuju. Ali opet, koji isti najljepše riječi. Ako ne može da ga zove, šeha napiše pismo. Pismo počinje uvaženom bratu, poštovanom, cijenjenom, tom. To mi to. Do mene je došlo da se rekao to je to, pa ga šeha posavjetuje. Ako bi čovjek ustrao na tome, onda bi še izdao fetvu gdje se kaže da taj i taj čovjek gubi to nespravno. Pa kaže jedan od šeha učenika, najčudnije što smo vidjeli i čuli od šeha, jeste kad je stavite ovog Gadafija. Znači ono budali, onaj, Allah obizo da propada i ono što ostao malo, onaj, u njegovim buka. Da ne zbavi narod od ovog faraona. Znači kad je došlo, kad je on kućao sa onim svojim kufrojima i tako dalje, znači, tek na samom početku, še je rekao da spiše pismo Gadafi. Pismo počinje uvaženom, poštovanom bratu Ebu Omir, a mi vole da se zovu Ebu. Ebu Omir, Muammaru Gadafi, do mene je došlo to i to, Allah ti dao svako dobro, ovo nije u sukladu sa Kur'anom i sa sunnetom, Allah ti dao svako dobro uputio imene i tebe i dao da se došle pismo Gadafi. Znači, ničija greška nije došla do šeha da ga šeha na ovakav način, ima savjetu. I zato vam kažem, znači osnova je, znači ovdje da se čovjek lijepo posavjetuje, da se lijepo posavjetuje. Međutim, ako čovjek ustrajava i dalje se tako da kažemo širi ta stvar, onda čovjek mora da ukaže. Ja sam imao priliku, znači spomenut ću jedan svoj lični primjer, možda je do vas došlo to jer znači, to se gledalo hiljadama onaj puta. U jednom svom predavanju sam spomenuo primjer jednoga, dole, možda sad nije potrebno da spominjem njegovo ime, jednog hafiza koji je, tako da kažem, između ostalo kada je došao na turabiju na budala, znači stao iza toga i tako dalje. Kažu poslije toga da se povratio jer nije jasno. Taj čovjek, na primjer, u mom prisustvu lično meni, zato ja sam na to predavanju rekao koja lažnije, Allah mi proklani. Lično predavno govorio kako se meleci pretvaraju u njegov lik. Znači rekao mi je, kaže, jedan se čovjek pokajao, ja sam, kaže, i došao mi, kaže, hafiz, sinoć, kad smo nekim pričali, kaže, ja nisam bio tu. I kaže, meni džema da znaš ti što je tu, govorim, ja veze nijem. Kaže, to ti, kaže, utjelovljenje meleka. Znači, kaže, to je, on je ovako rekao, te cilu na rafi. To je, znači, naravskom izraz koji prevod, kaže, to je utjelovljenje meleka. Ja sam normalno to čovjek rekao, gdje će poleti, što ti je bolak, meleci da se tvari u foriju. Ono si film par lepo, je nešto tako. Uglavnom čovjek ustrajao, znači nije onaj, i uglavnom ostavio se, ja sam tu stvar zaboravio, i mislim nije da sam zaboravio, nisam htio da širim. Međutim, kad sam vidio znači, da čovjek uzrok, tako da kaže, povod da ljudi mu kod doktorata mu dali i tako dalje, i da govori stvari koje govori, znači čak ja, znači fritko o fetvu, od fetva imina dole onaj, ugostimo na, kao zove profesor. Ljevaković je govorio, kad si bolestan ne pije, nećeš čekati čak Ljevaković reći da ideš kod doktora, ne ideš i tako dalje. Uglavnom rekao sam, spomenuo sam tu stvar, da je taj čovjek taki da se ljudi ga nuzmaju, da se vodi računa šta. Znači normalno nije to moja mržnja prema tom čovjeku,
znači da sad imam razlog da mrzim tog čovjeka, nego sam ništa samo ukazuje zato što sam vidio da postoji potreba da se na to ukaže. U svakom slučaju, znači, kažem, znači, da ovdje, znači, da jedna razlika, to je, znači, da čovjek mora voditi o načinu savjeta kako kada je. Postoji još jedna stvar, onaj, koju spomenuti, šalje tada, sad ćemo završiti, draga braću, koji itekako bitna u našem međuljudskom odnosu. To je nešto što je možda, opet kažem, itekako zapostavljeno kod nas. A to je dova brata za brata. Znači, ne samo dova, kada ti dođe neko i kaže, joj, beraj sam, joj, musibetu sam, ne dobi za mene. Desno mi se to ima. Ne. Nego dova, znači da čovjek u svom svakodnevnom životu ima običaj da u jednom dijelu dana, ili poslije određenog namaza ili prije određenog namaza, da dobi za određen broj svoje braće. I da je čovjek, znači, zove po imenima. Znači da kaže, Allah usmiluj se Ahmed, Allah usmiluj se Muj, Allah usmiluj se Mustaf, Allah usmiluj se ovom ja. Znači da koristi tu, da koristi tu stvar. I zato je prenešeno, znači kao što se na primjer prenosio imama Ahmeda, ibn Hanbal rahmetullahi alejhi, znači kaže se da bi imam Ahmed, znači u ono vremenu, znači u zadnjoj trećini, kada bi klanjao, da bi svaku noć dobio za šestero svoje braće. Znači da je tako bio njegov, da kažemo, privatni ibadet, znači da bi tom ibadetu svaku noć dobio za drugu šestoricu. Znači dobio bi noćas dobio za šestoricu. Ali nije ono to samo napisati da je svako dobro, amen, vusi, hasi, vusi, znači to. Ne nego, znači, trudi se, znači, trudi se dobiti, znači, znaš što brine tog brata. Znači, ne upotrebi da mu kaže treba mi to, ne, nego zna nešto, da ima nešto što ga brine i dobije za njega za to sad. Znači, kaže se da bi ima Ahmed dobio svaku noć za šestoricu. I zapravo, znači, to je draga brać, istinsko bratstvo. Znači, da niste istinsko bratstvo da pomogneš čovjeku prije nego što to pita. Dakle, ako znaš da je neko nekoj potreban, znači, ne treba doći kada on dođe i da ti kaže meni brate treba to da mu ti dadneš. Znači, nego ti sam kažeš brate. Isto tako ovdje, ako ne možeš pomoći sa imetkom, ako ne možeš pomoći, znači možeš pomoći sa domom. I da svaki dan, u tom, znači, životu bude, znači, jedan određen broj ljudi gdje ćeš upućivati Allah gdje našao dom za te. A opet, tu ništa ne dobiš, jer to ono što dobiš za njih, dobiš u stvari za sebe. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, znači da svaki put kada dobiješ nešto za svog brata, da mene kaže, a mi isto odpitam. Znači neko koji bolji, znači melek. Znači uput je Allah duza. Znači opet si u plusu. Znači što je za tebe, hem što neko koji bolji, upući Allah duza. A to je da mene cidove za tebe. I zato, draga braću, znači, ta doba, znači tu slan zdobe, znači može osjetiti samo ko neko u istinu mnogo dobiti. I zato, na primjer, kad ste, međutim, najbolje gdje dobiti, najbolje dobiti na sećanju. I zato je došlo u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, znači da je čovjek najbliži svom gospodaru kada je na sećanju. I zato čovjek ne može osjetiti. Ne može čovjek osjetiti na dunjalu slast, bilo u kojem smislu riječi. Znači bilo da se radi, da kažemo, o strastima, o nagodima, o nešto što, o prirodi po kojoj čovjek uzvišen je Allah tebareke vetala stvorio čovjeka i ženu i tako dalje. Znači, ne može čovjek osjetiti ljepotu i osjetiti slast kao što to može osjetiti na sećanju. Kada čovjek osjeti da je rob Allah. I zato najveći stepen, da kažemo na dunjalučku, jeste osjećaj el-ubudijeta. Da osjetiš da si rob. Da osjetiš da si rob uzvišenom Allahu tebareke vetala. I zato to mjesto je mjesto gdje si najbliži svom gospodaru, to je kada si na sećanju. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, najbliži je rob svom gospodaru kada je na sećanju. Aqrabu ma yakunu amru ila rabbihi wa huwa sajid. Kada si na sećanju. I zato zamisli, znači, kada čovjek kada je na sećanju, ti si gdje? Znači, ti si pokoran i pao si na sećanju gospodaru svih gospodara. Onaj koji će na sudnjem danu reći ana al-malik, ja sam vladar, gdje su vladari dunjaluka? Onaj koji će svojom desnicom usmatrati nebesa, znači koji će reći, ja sam vladar, gdje su drugi vladari? Ti si njegov rob. Ti si rob uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala koji je sebe opisao najljepšim imenima. Al-hayyul qayyum. Onaj koji je vječni, onaj koji živi, onaj koji nikada ne umire, onaj koji nikada ne spava. Znači pogledaj samo i razmišljati o Allahu tabaraka wa ta'ala lijepe imenima. Ti si njegov rob. Zato najveća slast, najveću slast osjetiš tu. I zato u tim trenucima, znači u tim najljepšim trenucima kada se čovjek vraća uzvišenom Allahu tebareke ve taala, znači to ti je moment da uputiš domu, da tražiš od Allaha tebareke ve taala što želiš. I da tražiš od uzvišenog Allaha tebareke ve taala za svoju braću. A opet kada kaže, znači kaže vam,
da tražiš, znači za nekoga opet koji je tebi najbliži. I zato opet ovdje napominjem primjera muža i žene, žene i muža i primjer roditelja. Znači neko prema kome si najobavezniji da upućuješ dobu, jeste prema svojim roditeljima. I zato nemoj da ti prođe dan da uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala da uputiš dobu za svoju babu, za svoju majku. Da ne uputiš Allahu tabaraka wa ta'ala dobu za svoje roditelje. Da uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala da uputiš dobu za nekoga ko ti je blizak, ko ti ima neko značaj u životu. Može biti da je to čovjek koji, koji je zalutio, koji je otišao. Pogotovo ako se to radi o tvojim roditeljima, draga braćo. Znači, svi mi koji imamo djecu znamo šta znači, šta znači biti roditelj. Šta znači napad se oko djeca. I zato zamislite onda, na primjer, da tvoj roditelj koji se toliko brine oko djeca i koji te voli, se jedno snagu ili s tobom i na snagu, međutim, on dubini svoje duše i svoj život bi dao za te. Ako tada tvoj roditelj nije na pravom putu, znači, zar možeš da budeš miran, zar možeš noćima da spavaš, a da znaš da je tvoj roditelj na ovom, da ako na tome umre, da će biti vječno stanika. Zar možeš da mirno spavaš, a da znaš da tvoj roditelj, a da tvoj roditelj obavlja namaz, da tvoj roditelj učinio, da tvoj roditelj obavlja, da tvoj roditelj obavlja. I da počitao moć da kažemo da ne, da ne, da ne voliš uzvišenog Allaha te barat otara da, uput, da im uputi. Zar bi mogao sutra svoje roditelje da gledaš da budu obavljeni u džahnem? I da nazivaju stanike džahnem? Zar bi mogao biti da se prate sutra kao znači ne bi. I zato da ga meka, znači ovaj dunjavnik je znači još, znači prilika čovjeku. Prilika čovjeku, dobi Allahu te barat otara, dobi satima ako treba. Satima da dobiješ, nećeš se usvojiti. Dobi Allahu tabaraka wa ta'ala u tim trenutcima kada si najbliži svom gospodaru subhanahu wa ta'ala da uputi tvoje roditelje. A uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala rekao wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A vaš gospodar je rekao vi mene zovite, ja ću se vam odazvati. Vi mene zovite, ja ću se vam odazvati. I zato kao što je došlo također sa muslima od Ebu Hurajre radi Allah ta'ala da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada se spušta na zemaljsko nebo za njom trećin da kaže ima li neko da dobi da mu se odazvati. Ima neko da traži nam da. Ima neko da traži oprosti od nas. Znači, zar može, opet vam kaže, zar može biti tu smireni da znamo na čemu su naše roditelji, a da satima na kuću u domu. I zato vam kaže, znači, postoje ljudi koji su opet najjači. Isto tako da čovjek dobi za svoju ženu. To je odgaja djecu koja ne smeti. Da žena zove dobi za svoju muža. Znači, znači, te stvari da budu svakodnevna stvar. I zato onaj koji, što se čovjek više posveti i bari, što je ibadet bude više imao, da kažem uloge u njegovom svakodnevnom životu, uzvišen Allah tabaraka wa ta'ala će dati više hajda i beričeta u našem životu. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas smiri i da nam uprosti. Akuru kao hada wa stafiru, a mi uvaku stafiru. Drugo predavanje kada? Drugo predavanje kada slakšem, ali ne? U kod brakšema? Pola deset, ja. Devet. Devet, pola deset. Pola deset, ja. Znači, imamo sad pored koliko sat vremena? Koliko sat vremena? Dobro, ako imate, znači,